Najbolji među najboljima u ringu, besprijekorni talenti i budući šampioni, sportsko nadmetanje, ogledi bez kalkulacija, dugotrajne pripreme i velika očekivanja, šampionski gard. Dobrodošlica na 15. Kickboxing Bihać Open. Jedna od najprestižnijih sportskih manifestacija u ovom dijelu Bosne i Hercegovine zasluga je Kickboxing centra Bihać. 15-godišnja tradicija uslovljava vrhunski organizacijski nivo. Mi svake godine, što se tiče Bihać, Bosna i Hercegovina Opena, to pokušamo dići za jednu stepenicu više. Svake godine očekujemo više, evo do sad uspijevamo. Svake godine jeste više takmičara. Prošle godine je bilo, ne znam, 20-30 manje. Iduće godine nadamo se da će biti još više. Takmičarske reference impozantne. 590 takmičara iz 56 klubova. Bišćanima su svoju vještinu demonstrirali kickbokseri iz 9 evropskih zemalja. Dovoljno je reći da nešto što opstaje 15 godina, da je to kvaliteta, jer samo nešto što je kvalitetno opstaje. Zijad je to počeo sa skromnim uvjetima, bez podrške i imao je samo, ajmo to tako reći, podršku Svjetske federacije i podršku Saveza susjednih zemalja. Međutim, malo po malo je to krenulo i došlo je do jednog respektabilnog turnira koji je, ja bih rekao, bio i početak kvalitetnog bavljenja kickboksingom u cijeloj Bosni i Hercegovini. Kickboksing savez je veoma ponosan na ovu manifestaciju jer je ovo najstarija manifestacija u Bosni i Hercegovini kad je u pitanju ovaj sport. Naravno, od samog početka Bosna i Hercegovina Open je na ovakvom kalendaru i Kickboksing savez Bosne i Hercegovine svojom podrškom u smislu animiranja klubova, znači poziva za ovu manifestaciju kao i predsjednika Nacionalnog saveza iz regiona daje maksimalnu podršku. Značaj, potencijal i mogućnosti ovakvih sportskih natjecanja ne smiju ostati neprimijećeni. Vidjeti 590 mladih ljudi ili 600 takmičara, ja ne znam koga to ne može impresionirati, ali mene je zaista impresioniralo i ovo jednostavno traži od nas koji vodimo ovaj grad, koji vodimo ovaj kanton, da više ulažemo u sport, jer tu definitivno da ova mladost naša to zaslužuje i naravno, šta može privući ovoliko prijatelja iz drugih zemalja nego sport? Kombinacija vještine, brzine, snage i maksimalne pripremljenosti. Samo takvi ovdje mogu u ring. Neustrašivi pogled predstavnika grada na Uni, njihova odličja, izvanredni rezultati i uspjesi, naš su ambasador i ponos.